Na magistralnom putu Donji Vakuf-Jajce u mjestu Krivače ovog jutra je došlo do saobraćajne nezgode u kojoj je učestvovalo teretno vozilo s prikolicom. Ekipa radija Donji Vakuf bila je na mjestu nezgode. Na sreću vozač teretnog vozila nije povrijeđen, ali je na vozilu pričinjena veća materijalna šteta. Službenici policijske stanice Donji Vakuf se nalaze na licu mjesta te osiguravaju mjesto nezgode. Saobraćaj se na ovom dijelu odvija jednom trakom. Upozoravamo sve vozače da prilagode brzinu kretanja uslovima i stanju na putevima.